Hristos Voskrese! Braćo i sestre, čuli smo priču iz Evanđelja po Jovanu, priču u kojoj se opisuje kako je Gospod iscelio slepog od rođenja. To je još jedna od 5 priča koje se nalaze samo u Jovanovom evanđelju, ne navode se u ostala 3 evanđelja. I ovo je zaista jedna drama u kojoj imamo mnogo strana, mnogo nivoa, mnogo mogućnosti da proniknemo u tajnu vere naše, u tajnu Boga, tajnu čoveka i u tajnu tvorevine. Vidimo mladića koji je od rođenja slep i Gospod ga isceljuje. I vidimo 3 vrste odnosa prema onome što Gospod čini kao čudo isceljenja. Najpre vidimo komšije, one koji su poznavali mladića i znali da je on bio od rođenja slep. Oni najpre s nepoverenjem slušaju o isceljenju slepoga i gledaju s nepoverenjem, ali do kraja ostaju nezainteresovani za to veliko čudo. Najpre misle da se radi o nekome ko liči na njihovog komšiju i poznanika, a onda pitaju, još uvek ne potpuno sigurni da je mladić isceljen, gde je taj što ga iscelio? Pitaju iz radoznalosti hoće da vide tog neobičnog čoveka, ali pošto su ostali zakinuti za posledicu i rezultat svoje želje, nastavljaju da žive kako su živeli do tada, potpuno nezainteresovano za čudo i za čuda, za tajnu uopšte. Onda imamo fariseje koji pored postupnog otkrivanja Hrista kao čudotvorca i postupnog svedočenja slepoga čoveka, što on više pojačava svoje uverenje, svoju čvrstu veru i što više iskazuje veru u to da je onaj koji ga iscelio Hristos, Mesija i Spasitelj, oni su sve tvrđi i tvrđi i na kraju odlučuju od sinagoge, izbacuju iz zajednice onoga koji je isceljen. Njima se čudo ne uklapa u njihov koncept, u njihov pogled na svet, u njihove kalupe. Njima se Hristos ne uklapa u zakon, u pravila. I važniji im je zakon od čoveka, od tajne, od čuda. Važnije im je to da se spolja drže pravila, a ne interesuje ih ličnost, njegova stradanja, njegov krst, njegova iskušenja. I na kraju zaista žrtvuju čoveka da bi očuvali pravila. Ne interesuje ih ni istina, jer istina je da je taj mladić isceljen, da on vidi, da on gleda. Njih istina ne interesuje, interesuju ih samo spoljašnja pravila i pokušaj da sve uklope u tu matricu, u taj kalup, u svoja pravila, pokušaj drugim rečima da sve podrede sebi. Imamo i roditelja ovoga mladića, koji, ako iko zna da je mladić isceljen, ako iko može biti svedok tog isceljenja, jesu oni. Ali i oni, u strahu od toga da će biti odlučeni od zajednice, da će biti kažnjeni, nisu spremni da posvedoče
istinu i Hrista. I na kraju imamo mladića koji ne samo da je telesno isceljen, da je telesno progledao, nego su se i oči njegove duhovne otvorile, njegovo unutarnje biće. On je zaista suštinski progledao i on ispoveda Hrista, svedoči ga, ali isto tako lagano otkriva tu svoju veru i istinu o svom susretu, o svom unutarnjem vidu postupno. A svi zajedno, kada se desilo isceljenje, postavljaju pitanje ko je bio kriv zbog toga što se mladić rodio slep. Mi smo ljudi skloni i svi smo zapravo oni iz Evanđelja koji se pitaju ko je kriv što je mladić rođen slep. Da li njegovi roditelji ili on ili neko drugi. On ne može biti jer se rodio slep. Mi svet posmatramo isključivo logikom svojom ljudskom, koja sve vidi uzročno, posledično povezano. I u svemu tražimo odgovornog, u svemu tražimo krivca. Naravno, uvek je odgovornost izvan nas, a ne u našem pogrešnom viđenju stvarnosti. Ne u činjenici da zapravo, iako imamo telesni vid, često smo iznutra u sebi duhovno slepi. Imamo oči, a ne vidimo. Imamo i uši, a često ne čujemo. Ne čujemo unutarnji, dubinski, duhovni glas koji nam se obraća sam Gospod, crkva kroz svetitelje svoje. I zato sve tumačimo uzročno-posledičnom logikom ovoga sveta. A i Evanđelje i Gospod u njemu funkcionišu i kreću se logikom tajne, logikom čuda, logikom u kojoj je potrebno da upregnemo čitavo svoje biće, sve svoje potencijale, sve svoje snage, a pre svega unutarnje duhovne snage. I onda ćemo videti da logika tajne i čuda kreće se i funkcioniše u logici promisla Božijeg koji jeste ljubav. Ovaj svet ima svoj početak i svoj kraj, ali i krajnji smisao u ljubavi Božjoj. I zato je neophodno da upravo kao što smo videli u ovom Evanđelju, da mladić čudom dobija vid, ali pre svega dobija unutarnji duhovni vid. I mi duhovnim očima, a to je moguće samo ako imamo zajednicu sa Bogom, ako imamo čežnju i potrebu za Hristom, ako imamo potrebu za spasenjem, ovu čežnju koju smo čuli i u Apostolu, gde tamničar pita šta da činim da se spasem. Veruj u Gospoda Hrista i spašćeš se i ti i dom tvoj. Mnogo vremena i snage trošimo oko telesnog zdravlja. Koliko samo i oko običnog telesnog i spoljašnjeg izgleda energije trošimo. I brinemo se, tragajući za lekovima da se iscele naše bolesti i nemoći spoljašnje i telesne, a zapostavljamo svoj unutarnji duhovni vid, to jest unutarnje duhovno zdravlje. I onda smo ili kao komšije i poznanici ovoga slepog koji je isceljen, ili kao fariseji, ili kao čak i njegovi roditelji. I onda kad znamo istinu, imamo šansu da duhovno progledamo, radije se opredeljujemo za duhovnu i telesnu sigurnost, za duhovno i telesno zdravlje,
zapostavljajući i ostavljajući po strani svoj unutarnji vid i unutarnji sluh, svoje duhovno biće. A Gospod svojim vaskrsenjem pokazuje da je čovjek integralno biće, i duša i telo, jer vaskrsava u punoj ljudskoj prirodi. Punu ljudsku prirodu vaskrsava. Dakle, samo onda kada je naš duhovni vid zdrav i ispravan, kada smo vezani za Hrista, kada čeznemo za njim, idemo njegovim stopama, onda smo i telesno zdravi i ispravno orijentisani. A bolesti naše ne postoje zbog toga što smo krivi, nego u kontekstu ljubavi Božije, da bi se na nama, da onda kada progledamo i ako progledamo, projavila ljubav Božija u tajni i ekonomiji spasenja ljudskog. Neka bi Gospod dao da imamo unutarnji duhovni vid, i onda je sigurno da idemo putem zdravlja koje ovde i sada počinje, ali putem koji nas vodi i u carstvo nebesko, gde u večnosti svi, ne samo u zdravlju suštinskom, nego u ljubavi i zajednice sa živim Bogom, svi radujemo se i slavoslavimo njega, jednoga u trojici, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.